Rukovodstvo, treneri i takmičari karate kluba Sensei Turija Lukavac vrijedno rade i treniraju, te nastupaju na domaćim i međunarodnim takmičenjima sa koji su do ove godine donijeli preko 6500 medalja. I generalno i ova godina je bila bogata nastupima, edukacijama i brojnim medaljama koje su osvojene na takmičenjima. U ovom klubu su zadovoljni i ostvarenim rezultatima na državnom prvenstvu u Bugojnu, gdje je proteklog vikenda nastupilo 9 takmičara Senseija koji su osvojili 2 bronzane medalje i 2 peta mjesta. Zadovoljni smo prvom polusezonom, mnogo toga smo odradili, imali smo puno nastupa na domaćim međunarodnim turnirima, na svjetskim ligama, nastupima na evropskim šampionatima, puno toga. Sad kad ste rekli, nekako bliži se kraj sezone, nama se nikako ne bliži kraj sezone, mi imamo previše tih aktivnosti. Evo imamo sad uz ova standardna takmičenja, nemal svake sedmice, po jedan, po dva turnira, imamo tamo BH Open u Banja Luci polovinom oktobra, to je jedan turnir koji se uz državno prvenstvo boduje i tu se bira selekcija koja će nastupati na predstojećem Balkanskom prvenstvu za kadete juniori U21, onda tu su pripreme za svjetsku ligu u Veneciji u decembru. Karate reprezentacija Bosne i Hercegovine otputovala je na Balkansko seniorsko prvenstvo u Albaniji. Sa selekcijom naše zemlje u Tiranu otputovao je danas i član karate kluba Sensei Turija Lukavac Haris Halilović, koji će nastupiti u kategoriji borbe seniori do 75 kg. Za Harisa je ovo prvi reprezentativni nastup u seniorskoj konkurenciji, jer je tek nedavno napunio 18 godina. Haris je već napravio na Balkanijadi samim izborom u reprezentaciju, jer on je tek od nedavno senior. Plasirati se u reprezentaciju Bosne i Hercegovine među seniorima gdje nije ograničena dob, on je inače, zvančna njegova kategorija je U21. Međutim, u seniorima nastupaju djeca, odnosno momci koji imaju 23, 25, pa da ne kažem i 30 godina, puno iskusniji. Tako da je on sam plasmanom, odnosno izborom u reprezentaciju, napravio za nas nešto veliko. Uz pomoć i podršku grada Lukavac, Centra za kulturu te nekih drugih organizacija i institucija, već tradicionalno karate klub Sensei je organizator Međunarodnog karate kupa. Turnir se održava u povodu dana grada Lukavac, a u nedjelju će se okupiti u Lukavačkoj sportskoj dvorani veliki broj takmičara i ekipa iz naše zemlje, ali i inostranstva. Ove godine imamo podršku s organizaciju Centra za kulturu. Izašli su nam u susret, prepoznali ovaj turnir, daju nam tu podršku, tehničku podršku i zaista im se ovom prilikom zahvaljujemo. Što se nas tiče, mi kao domaćini smo spremni. Ostalo je onaj tehnički dio da se poredaju strunjače, da se stolovi, stolice, da dočekamo naše goste i turnir može da počne. Kao što ste rekli, ove godine ima malo i predznak međunarodnog, jer već očekujemo neke ekipe, neke su se prijavile iz Srbije, iz Crne Gore. Do sada je već prijavljeno negdje oko 40 klubova sa nekih 400 takmičara, 550 prijava, a ja očekujem u konačnici da će to biti veći broj za 100-150 još učesnika, znači što je jedan zavidan broj za ovakve turnire. Ovo je turnir za sve, od najmanjih, nama i najdražih gostiju, pa do onih najstarijih uzrasnih kategorija seniora, a imaju predviđene kategorije za veterane. Znači za trenere koji imaju još uvijek volju i želju da se aktivno bave karateom, da pokazuju svoje znanje, koji još uvijek ne priznaju godine. Pa eto, vidjet ćemo da će biti takvih prijava. Uglavnom mi smo tu da im pružimo takvu šansu. Ovogodišnji karate kup u Lukavcu će biti u pojedinačnoj te ekipnoj konkurenciji u borbama i katama. Za domaćina rezultat nije u prvom planu, nego prije svega dobro domaćinstvo i organizacija, te sretni i zadovoljni gosti koji će biti na ovom svojevrsnom festivalu karatea u Lukavcu. Takmičenje počinje u nedjelju u 10 sati, a sam završetak sa najatraktivnijim borbama je u poslijepodnevnim satima. Karate klub Sensei je za najbolje pojedince ekipe pripremio medalje i pehare.